Plan reformi Bosne i Hercegovine nije sporni godišnji nacionalni plan pridruživanja NATO. Kategorični su ruski ambasador u Bosni i Hercegovini Petar Ivancov i stručnjaci za ustavno pravo. Predstavnici vladajućih stranaka tvrdnje opozicije da je potpisani dokument identičan spornom ANP-u nazivaju lažima onih koji ne mogu da se pomire sa gubitkom vlasti. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik nekoliko puta je na ključnom sastanku sa ambasadorima hrvatskog i bošnjačkog člana predsjedništva Željka Komšića i Šefika Džaferovića pitao da li je ponuđeni dokument akcioni plan za pridruživanje NATO-u. Te kad su i ambasadori istakli da će NATO prihvatiti dokument koji ne aktivira MAP, Dodik je prema izvorima ATV-a pristao da ga potpiše. Da je i američki ambasador Erik Nelson nedvosmisleno potvrdio da će NATO prihvatiti ovakav akt, izjavila je i poslanik SNSD-a u parlamentu BiH Snježana Novaković-Bursać. Dileme otklanja i ruski ambasador u BiH Petar Ivancov. Не является ежегодной национальной программой. To nije ANP. И не связан с программой для членства, с планом для членства. I nije ikako povezan za MAP. Odgovarajući na tvrdnje opozicije da potpisani dokument u suštini jeste neprihvatljivi ANP i, kako kažu, izdaja Republike Srpske, odgovara portparol SNSD-a Radovan Kovačević.